Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će preko banke Poštanska štedionica isplatiti redovnu i privremenu novčanu naknadu za mjesec april 2022. godine. Redovna novčana naknada za nezaposlena lica biće isplaćena u petak 20. maja, dok će privremena novčana naknada za lica koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohije biti isplaćena u subotu 21. maja 2022. godine.